Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Poslednja sednica Skupštine opštine Stara Pazova u aktuelnom sazivu održana je danas. Od 53 odbornika i odbornica sednici je prisustvovao 41 član, a većinom glasova su usvojene sve tačke dnevnog reda. Između ostalog, izglasani su finansijski izveštaji Centra za kulturu Stara Pazova i mesne zajednice Nova Pazova za 2023. godinu. Zatim su usvojeni i ovogodišnji rebalansi finansijskih planova Skupštine opštine, opštinskog veća, predsednika opštine, opštinske uprave, opštinskog pravobranilaštva, Narodne biblioteke, Centra za kulturu, Centra za socijalni rad, Crvenog krsta, predškolske ustanove Radost i Poletarac, kao i mesnih zajednica Vojka i Stara Pazova. Narednih nekoliko tačaka odnosilo se na pretres predloga odluke o donošenju izmena i dopuna plana generalne regulacije Nove Pazove, Surduka, naselja Banovci i Stare Pazove, koje su također usvojene. Odbornici su izglasali i pretres predloga rešenja o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštine Stara Pazova, neposrednom pogodbom u katastarskoj opštini Stara Pazova, kao i informacije o prolećnoj setvi na teritoriji Staropazovačke opštine. Nikola Vukelić, sekretar Ministarstva za brigu o porodici i demografiju u Staroj Pazovi, podelio je jednokratnu novčanu pomoć u vrednosti od po 25.000 dinara, vaučere u vrednosti po 35.000 dinara za kupovinu lekova i 50.000 dinara za rehabilitaciju u banjama, porodicama čiji članovi boluju od retkih bolesti. Ukupno 13 porodica sa teritorije opštine dobilo je ovaj vid podrške. Ukupna pomoć države u ovom momentu po porodici iznosi 110.000 dinara. U pitanju je pilot projekat Ministarstva za brigu o porodici i demografiju kako bi se materijalno i moralno pomoglo ljudima koji boluju od retkih bolesti. Ministar spoljnih poslova Republike Srbije Marko Đurić imao je danas kurtoazni susret sa ambasadorom Mađarske Jožefom Mađarom. Posebno mi je zadovoljstvo što sam mandat ministra spoljnih poslova simbolično započeo posetom Budimpešti i ovom prilikom bih želeo da ponovim zahvalnost na srdačnoj dobrodošlici koju mi je nedavno ukazao ministar Peter Sijarto, rekao je Đurić. Izborna tišina uoči beogradskih i lokalnih izbora u Srbiji počela je u ponoć i trajaće do zatvaranja biračkih mesta 2. juna u 20 sati. Lokalni izbori u 15 gradova, među kojima su Beograd, Novi Sad i Niš, kao i u 52 opštine i 23 gradske opštine, bit će održani u nedelju 2. juna, a građani će glasati od 7 do 20 časova. Više od 55.900 birača na teritoriji opštine Stara Pazova glasaće na 53 biračka mesta, a na glasačkom listiću će biti ukupno 8 lista. Radovi na rekonstrukciji asfalta u centru Stare Pazove na uglu ispred Slovačke evangeličke crkve se privode kraju. U subotu će se uraditi iscrtavanje horizontalne saobraćajne signalizacije, a u ponedeljak se mašine premeštaju na sledeću traku raskrsnice, najverovatnije ispred hotela Srema. U narednih 7 dana litar evrodizela za maloprodaju koštaće 201 dinar, dok će cena bezolovnog benzina biti 192 dinara. U odnosu na cene prethodne nedelje, cena dizela ostaje nepromenjena, a benzin je jeftiniji za 2 dinara. Nove cene važiće narednih 7 dana. Učenici u Pazovačkom odeljenju Osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume sinoć su se već tradicionalno predstavili na javnom času pazovačkoj publici, svojim roditeljima i prijateljima u holu pozorišne sale. Ove školske godine učestvovali su na republičkim i internacionalnim takmičenjima i nizali uspehe, kako pojedinačno, tako i u grupama. Publika je uživala u nastupu mladih, talentovanih muzičara koji su u pratnji svojih profesora svirali na klaviru, harmonici i violini, a na programu su bile 24 numere. Sljedeći javni nastup nagrađenih učenika biće 12. a koncert profesora 19. juna.
Sutra u periodu od 7 do 14 časova zbog neophodnih radova bez vode će biti industrijska zona u Novoj Pazovi, deo prema Starim Banovcima. Za sve dodatne informacije možete kontaktirati javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija na broj telefona 321 265 pozivni 022. 24 časa je on u funkciji. Srpski teniser Dušan Lajović eliminisan je sa Roland Garrosa pošto je u drugom kolu poražen od Amerikanca Taylora Fritza. Meč je trajao 2 sata i 20 minuta. Lajović je 61. teniser sveta, dok je Fritz 12. na ATP listi. U okviru 30. kola Srpske lige Grupa Vojvodina Podunavac sutra dočekuje 1. maj iz Rume. Omladinac gostuje u Rumi gde će igrati sa GFK Sloven, a Jedinstvo igra u Kuli protiv Hajduka 1912. U okviru 30. kola Vojvođanske lige Grupa Jug u Golubincima će biti opštinski derbi gde će Jadran igrati protiv Radničkog iz Nove Pazove. Dunav igra protiv Radničkog u Šidu. U okviru 29. kola Sremske lige, Sremac iz Vojke gostuje u Vitojevcima gdje će igrati protiv Partizana. Sve utakmice počinju u 17:30. Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, povremeno i jak jugozapadni i zapadni. Najniža temperatura od 12 do 19, a najviša od 26 do 30 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatan vikend.